Put oslobođenja, put povjerenja. Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka u ime grupe Pravda za Davida, Davor Dragičević podnio je 100 krivičnih prijava zbog ubistva njegovog sina. Kako je navedeno, prijave su podnesene protiv nepoznatog i dalje slobodnog počinioca. U narednom periodu biće predano oko 50.000 krivičnih prijava. Od glavnog republičkog tužioca zatraženo je da od Banja Lučkog tužioca oduzme predmet David Dragičević, te da formira novi istraživački tim. Imam i dokaze, čekam njih. Sa drugom konferencijom da ga probaju ubiti po drugi put. Rekao sam im samo nek probaju. U Strasbourg će se sigurno završiti. To nema dileme. Istraga o mučki ubijenom Davidu nije napravila ni jedan korak naprijed. Očevom strpljenju dolazi kraj, a kao krajnji rok za iznošenje istine Davor Dragičević dao je do rođendana njegovog ubijenog sina, 31. januar 2019. godine. Dragičević je za taj dan najavio vlastitu sahranu. Građani Banja Luke već 56 dana pružaju podršku Davoru Dragičeviću, a građani Istočnog Sarajeva po prvi put su izašli na ulice i pružili podršku. Davor je samo jedan od ljudi kojima se desila ta nesreća, nije on prvi slučaj u Republici Srpskoj sigurno, i Davor je skupio snage, oni Davidovi drugovi skupili snage i dostojanstveno već više od mjesec dana stoji u Banja Luci na trgu i bore se ne samo za Davida, bore se za svu djecu, za budućnost. Davore, želim da znaš, tvoj David je i moj David, tvoj David je i naš David. Nemoj odustati. Na ulice su izašli i građani Nevesinja i Šamca, a sve sa ciljem pravde za Davida i svakog djeteta. Ovo okupljanje ima za cilj da podrži porodicu Dragičević, da institucije počnu da rade svoj posao, da se nađu ubice. Ovaj skup nema nikakve veze sa politikom, znači jedini je cilj podrška porodici Dragičević i pravde za Davida. Pravdu treba tražiti i mislim da tu ima raznorazni spletki sad. Imenično ne bih znao reći ni govoriti, ali ima tu. Trebalo bi da se riješi prije. Nažalost, ne radi se kako treba. Pravda za Davida, pravda za sve. Treba se stati u kraj ovome što se sad dešava. Na Španskom trgu u Mostaru u petak odjekivala je pjesma Klinac u getu, koja se smatra himnom grupe Pravda za Davida. Mučko ubistvo Davida potreslo javnost. Istina o njegovom ubistvu nije poznata zbog zakazivanja institucija. Podrške porodici Dragičević stižu iz cijelog svijeta. Dignimo ruke! Pravda! I na Trgu slobode u Tuzli sinoć je održan skup podrške pod nazivom Pravda za Davida i Dženana, na kojem su Tuzlaci pokazali da su uz porodice Dragičević i Memić, koje pokušavaju rasvijetliti smrt sinova Davida Dragičevića i Dženana Memića. Studenti Akademije dramskih umjetnosti u Tuzli održali su performans, a okupljeni građani potpisali peticiju. Pa evo, narod se budi, što kaže, počelo je po svim gradovima. Izašlo je i van Bosne i Hercegovine, juče je bilo u Beču, bilo je u Minhenu, bit će i u Frankfurtu. Evo, narod hoće istinu, ko što i ja hoću istinu. Od početka tvrdim da je moj sin ubijen, tužilaštvo mi je potvrdilo druge dokaze. Međutim, ja sad imam sve dokaze i ja od sad govorim, ja sam glavni tužitelj, a glavna tužiteljica kantona Sarajevo, Dalida Burzić, se boji svojih dokaza. Pa da vidimo da li nas ima više ovdje pravednih koji želimo da živimo u ovoj Bosni i Hercegovini ili tih više kriminalaca, ne znam kako, i da ne zovem ti saučesnika u tim svim ubistvima,